energetika i infrastruktura, ključne oblasti u kojima Evropska banka za obnovu i razvoj može podržati i Crnu Goru. Da bi se unaprijedila i očuvala životna sredina, neophodno je transparentno raditi, napraviti dobru statistiku, riješiti probleme i primjenjivati kaznenu politiku, smatraju u Agenciji za zaštitu životne sredine. Na konferenciji saradnja NVO sektora, javnih institucija i Evropske komisije u oblasti ekologije ocjenjeno i da država i nevladine organizacije mogu biti partneri u rješavanju pitanja iz oblasti zaštite životne sredine bez obzira na različite stavove u pojedinačnim slučajevima. Izvještaj je pripremila Mira Rovčanin. Ukoliko Crna Gora želi da unaprijedi i očuva životnu sredinu, neophodno je pravilno djelovati, kažu Agenciji za zaštitu životne sredine. Ističu i da je pred našom zemljom veliki posao u oblasti ekologije, te da je potrebno ukloniti probleme, sagledati dosadašnji rad i najvažnije ispuniti zahtjeve Evropske komisije. To je transparentnost u svim procedurama, sa dobrim bazama podataka i servisom za građane koji iskazuju sve više interesovanje za problem u životnoj sredini. I to će biti nešto što ćemo morati kao sistem imati adekvatan odgovor. I želimo otvoriti vrata za onu priču koja nedostaje Crnoj Gori, a to je adekvatna kaznena politika. Dakle, nismo to samo mi prepoznali kao problem. Taj problem je prepoznala Evropska komisija i mislim da će najviše i najprije i u svim budućim pregovorima i aktivnostima insistirati na tome da dobijemo konkretne rezultate. No, da bi životna sredina bila očuvanija, neophodno je unaprijediti saradnju države i nevladinog sektora i probleme iz oblasti ekologije rješavati partnerski. Ministar turizma i prostornog planiranja Predrag Sekulić kaže da su vladine vrata otvorena za jačanje saradnje, što potvrđuje za nevladin sektor i direktor Green Home-a Darko Pajović. Smatram da možemo paralelno da idemo ka tom istom cilju i naravno tokom budućih razgovora koje budemo imali na tu temu sa ljudima iz nevladinih organizacija, mislim da ćemo zajednički doći do toga šta možemo uraditi za zaštitu životne sredine, a šta je ono što su možda jednom trenutku nepremostive prepreke gledanja budućeg razvoja Crne Gore. Nekad morate dati danak razvoju, a sa druge strane zaista očuvanje životne sredine jeste nešto što je naš zajednički interes. I ono na čemu mi insistiramo, to je poštovanje standarda, bilo kada je u pitanju zaštite životne sredine, bilo kada je u pitanju procedura, kako do toga doći. To je naš stav, to je naša percepcija. Sve što bude proizašlo iz toga, bit će apsolutno prihvatljivo za nas. I u delegaciji Evropske unije smatraju da je saradnja države i NVO sektora preduslov za napredovanje u oblasti ekologije. Drago nam je što je vlada uključila nevladine organizacije u proces donošenja odluka. Saradnja sa civilnim sektorom od velike važnosti. Mi u potpunosti podržavamo ovakve projekte, ne samo finansijski. Ministar Sekulić kazao je i da postoji interesovanje bankarskog sektora da kreditira sve one koji žele da ulažu u energetsku efikasnost, te da očekuje da će uskoro početi realizacija najavljenog vladinog projekta da subvencioniše kredite građana i privrednika koji žele da ugrađuju energetski efikasnu opremu.